Ako planirate da ove godine posetite neku od turističkih destinacija u Srbiji, možete ostvariti uštedu od 5.000 dinara po osobi, i to zahvaljujući akciji Ministarstva trgovine i turizma. Ministarstvo trgovine i turizma ove godine je predvidelo sredstva u iznosu od 500 miliona dinara za 100.000 vaučera za subvencionisani odmor u Srbiji. Subvencije koje su poslednjih nekoliko godina date za razvoj domaćeg turizma dale su dobre rezultate, a sve veći broj građana odlučuje da odmor provede u Srbiji. To je već nekoliko godina aktuelno, jako puno ljudi je dolazilo kod nas u agenciju da se interesuje da li ispunjavaju uslove, kakav je način dobijanja te pomoći ili besplatnih vaučera itd. Ono što je bitno da kažem, mi kao turistička agencija kod nekih objekata imamo pravo da učestvujemo u tom procesu, odnosno neki objekti dozvoljavaju da se radi preko posrednika. Dobar deo objekata, smeštenih objekata u Srbiji, uslovljava da stranke direktno kontaktiraju objekat i da uđu u proceduru dobijanja vaučera. Za subvencionisani odmor građanima je na raspolaganju više od 1200 kategorisanih ugostiteljskih objekata u Srbiji. Vaučerima se mogu platiti isključivo usluge smeštaja u svim objektima, a ne ishrana, piće, zdravstvene i druge usluge. Osnovni uslov da bi se uopšte ušlo u proceduru je da smeštaj u nekom objektu bude najmanje 5 noći i da je podneti zahtev, odnosno napravljena rezervacija 30 dana pre početka korišćenja usluge. Kategorije koje ispunjavaju uslove da bi uopšte konkurisali su penzioneri, onda razne vrste socijalnih kategorija stanovništva, radno angažovana lica, ali sa mesečnom platom do 60.000 dinara, lica pod invaliditetom i tako dalje. Besplatni vaučeri sa jedne strane korisnicima mogu doneti veliku uštedu, a sa druge strane veoma su važni za male privrednike kao i za čitav srpski turizam. Ideja je znači da se preko ove vrste vaučerizacije podstakne popunjenost kapaciteta u onim praznim delovima godine. Moram i to da kažem da većina objekata daje ovu mogućnost samo za one niske delove sezone takozvane, odnosno ako je u pitanju planine ili zimski centri, oni će svakako dati od aprila do oktobra, a ne u toku pune zimske sezone ili obrnuto banje kada su njihovi kapaciteti manje popunjeni. Pošto najveći broj korisnika ove vrste vaučera su svakako naši stariji sugrađani i oni silom svojih godina ili interesovanja najčešće koriste banjske kapacitete i najveće interesovanje je apsolutno za tu vrstu destinacija. Informacije o tome ko može dobiti vaučer od 5.000 dinara, kako ga dobiti i gde iskoristiti, možete dobiti na sajtu Vlade Republike Srbije.